Ako je nekom stalo da najavljeni referendum o pravosuđu u Republici Srpskoj ne bude održan, moraće da ponudi rješenje kroz reforme. Priliku za to imaće 10. septembra u Briselu na novoj rundi razgovora o strukturalnom dijalogu. U suprotnom, referenduma će biti. Ovo je za našu televiziju izjavio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ministri pravde Republike Srpske i Federacije BiH usaglašavaju rješenja za izmjene zakona na nivou Bosne i Hercegovine. Tanja, koje prijedloge vlada Srpske priprema? Vlada Republike Srpske priprema prijedloge za izmjenu 8 zakona na nivou Bosne i Hercegovine. Prioritet su izmjene zakona o sudu i tužilaštvu BiH, zakon o visokom sudskom i tužilačkom savjetu i krivični zakon. Ako budu prihvaćeni ovi prijedlozi, trebalo bi da dovedu do ukidanja odluke o održavanju referenduma o radu pravosuđa BiH i nastavka strukturalnog dijaloga. Format dijaloga koncipiran je na dogovoru Dodik-Ashton. Šta donosi strukturalni dijalog u Briselu? Pogledajmo u prilogu Nade Veletić. Priču o reformi pravosuđa u BiH, takozvani strukturalni dijalog, neće više voditi sudije i tužioci, već ministri pravde sa Evropskom komisijom. To je bio prvi uslov Republike Srpske da bi dijalog bio nastavljen. To što su stranci uzeli sada ulogu da nešto učine, evo, pružimo im šansu, strukturalni dijalog, treba da bude neka šansa. Ali to ne znači da neko odustaje od referenduma. Ne bude li jasno postavljeni i ostvareni ciljeva vezano za reformu kroz one 4 tačke koje smo jasno naveli prije 4-5 godina, referendum će se održati. Rješenja traže ministri pravde Anton Kasipović, Mate Jozić i Josip Grubeša. Kasipović je optimista da će ovaj put dogovora biti. Mislim da bi bilo najbolje da se u Bosni i Hercegovini, a na temelju ove inicijative iz Republike Srpske, dogovorimo o tim rješenjima. Jednostavno, evo recimo 8. ili 9. septembra pred novu sesiju strukturalnog dijaloga u Briselu, javimo Briselu, mi u Bosni i Hercegovini smo se dogovorili. Analitičar i dobar poznavalac prilika u BiH Cvjetin Milivojević kaže da će referenduma u Srpskoj ipak biti. Ako se dese reforme, smatra da će one biti samo kozmetičke. Ono što je malo promijenilo stvar u odnosu na prethodne takve vrste utešnih sastanaka za Republiku Srpsku jeste činjenica da je Rusija prvi put preko svog ministarstva inostranih poslova direktno i jasno dala podršku. Milivojević se ograđuje za slučaj da visoki predstavnik vrati ovlašćenja pravosuđu Srpske. U tom slučaju referendum neće biti potreban. To je, kaže, malo vjerovatno, pa očekuje pritiske na Srpsku. Pa ona je sa delom tih pritisaka već suočena. Dakle, pre svega to su pritisci koji će biti nesporni. Dakle, pritisci iz ovih ključnih zemalja Europske unije, pritisci iz Vašingtona, vrlo vjerovatno pritisci iz Beograda koji će biti pritisnut iz Brisela i iz Vašingtona da pritisne Banja Luku. Da su stranci zaprijetili sankcijama vrhu Republike Srpske, ne krije ni predsjednik Milorad Dodik. Za sve prijetnje imao je odgovor. Imao sam priliku da mi jedan od tih stranaca rekao neke razložne razloge zašto recimo možda bilo potrebno odložiti taj referendum. A onda je na kraju rekao, znate, ako to ne učinite, bit ćete sankcionisan, meni lično. Kaže me, slušajte, do sada svi ti razloge koji ste naveli su me da razmišljam o tome da je možda treba biti racionalno. A sada vam kažem, da poslije ovoj pretnje koju ste izrekli, da naravno nemojte računati da mogu više s vama razgovarati na tu temu. Prijetnje, ucjene i ultimatumi neće proći, ponovio je predsjednik Dodik. Priliku za dijalog otvorit će Evropska komisija početkom septembra u Briselu.